Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahumme rabbena lekel hamdu kema yenbagi li celali vecihike ve li azimi sultanike ya del fadli vel ihsan. Allahumme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukudete min lisani yefkahu kavli ve ba'd. Draga i poštovana braćo i cijenjene sestre, danas ćemo govoriti ili početi govor o drugom halifi koji je naslijedio Ebu Bekra es-Sidika radijallahu anhu da vodi islamsku zajednicu, odnosno islamsku državu, pitanjima vjere i pitanjima politike. To smo objašnjavali kada smo govorili o halifi Ebu Bekru es-Sidiku radijallahu anhu, u kojim pitanjima su oni nasljednici Božijeg poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Završili smo kraća kazivanja o halifi Ebu Bekru es-Sidiku i evo danas počinjem govor o Hazreti Omeru radijallahu anhu. Nastojaću da o Hazreti Omeru možda bude manji broj predavanja u odnosu na halifu Ebu Bekra es-Sidika radijallahu anhu, iz razloga što pretpostavljam da kako vi, tako mnogi drugi naši muslimani veoma mnogo znaju i čuli su o halifi Omeru ibn Hatabu radijallahu anhu. Što se tiče, počet ću ovim redoslijedom, prvo njegovo ime i njegovo porijeklo, poslije toga njegov fizički lik, kako izgleda Omer, da nam ga malo predstavim, poslije primanja Islama i onda ekstra ćemo se zadržati na govoru o halifi Omer ibn Hatabu radijallahu anhu, kada je preuzeo tu dužnost, kada je bio najodgovornija ličnost islamskoj zajednici toga vremena. Njegovo puno ime je Omer ibn Hatab en-Nufail ibn Uza'i ibn Rebah ibn Abdillah. Ovo je normalno više imena, spominje se, to je njegov rodoslov. Spominje se njegov otac i njegov pradjed, planom vodi porijeklo od Kurejšija. Bio je još, pored ovoga imena, Omer ibn Hatab radijallahu anhu, pored ovoga imena, bio je poznat po nadimku Ebu Hafs. Ebu Hafs. Tim nadimkom ga je imenovao Allahu poslanik Muhammed alejselatu vesselam. A ova riječ Hafs na arapskom jeziku znači lav i ona ima simboliku. Kada se kaže za nekoga da je lav, time se kaže da je hrabar, da je čestit, da je jak. E otprilike to se odnosilo, time se htjelo reći za Omara ibn Hataba. Može biti da sad ovi neki primjeri koji navodimo nisu baš adekvatni za ovo vrijeme ili mjerila u kome, koja mi koristimo kada se o nekome pohvalno izražavamo, ali uzmite u obzir ovdje ovaj vremenski, dugi vremenski period koji je prošao od tog vremena, od više od 1400 godina, kada su živjeli ti ljudi, kakva je tada bila komunikacija među njima i šta je, kako su oslovljavali način života, način komuniciranja, govora i ostalog, pa u tom pogledu gledajte i na ove nadimke. Taj nadimak je dobio po hrabrosti kojom se odlikovao Hazreti Omer radijallahu anhu. Njegova majka se zvala Hantema bint Hašim ibn Mugire. Rekli smo već da potječe također iz plemena Kurejš, iz kojeg je bio i Muhammed alejselatu vesselam, iz koga je bio i Ebu Bekr es-Sidik, dok smo govorili o njemu. On je rođen 13 godina nakon slonove godine, a znate da je poslanik Muhammed alejselam rođen u toj godini. Znači, ovaj nam podatak ukazuje na to ili otkriva da je Hazreti Omer ibn Hatab radijallahu anhu mlađi od poslanika Muhammeda alejselatu vesselam, taj negdje period između 12 ili 13 godina. Ovo radi preciznosti govorimo jer sunčeva godina se malo razlikuje od mjesečeve godine ili hidžreske u kojom računaju muslimani. Nešto o Hazreti Omerovom životu iz doba džahilijeta, iz onog predislamskog perioda. On je uglavnom kao hrabra ličnost, kao krupna ličnost i kao jaka ličnost bio
zadužen ili imenovan da predstavlja Kurejšije u ambasadorskim poslovima. Znači, ako su trebali Kurejšije s nekim da pregovaraju, da obavljaju neke poslove, uglavnom, zato bi zaduživali Hazreti Omera, radijallahu anhu, još, znači, dok nije Islam došao, i to je i prije Islama, tako da je imao iskustva te vrste, iskustva je stekao u kontaktima sa drugim narodima, sa drugim plemenima, pa evo meni sada je prisutna jedna zgoda kada je bio na jednom od takvih putovanja u Egiptu, a ja ću govoriti takvih primjera i kasnije tokom ovih predavanja, pa je bio sa jednim od drugova, od svojih prijatelja, mislim da je Amr ibn As, i bili su u Egiptu. I onda su bili svjedoci da je uglavnom ta delegacija u kojom su oni bili, da je neko pokraden, da je ukradeno nešto od nekoga koji je bio, znači stranac je došao u Egipat iz Arabije. I onda uhvaćen je počinilac toga i tadašnja vlast je stroga bila i odmah su ga na licu mjesta objesili, bez te neke posebne procedure, znate, advokati, odbrana, izjave, je li tako, nije tako, po kratkom postupku je kaznili. I ovi se sam sagledali, gledali, znači, kakav je ta egipatski režim tada bio, Egipćani, samo se pogledali i jedan drugom i rekli, elem tere, jesi li vidio? I Hazreti Omer će kasnije koristiti ovu uzrečicu, elem tere, znači jesi li vidio, u jednom od tih slučajeva kada je upućena žalba njemu kao halifi da je njegov namjesnik u jednom području uzurpirao zemljište žene koja je kršćanka da bi na tom zemljištu izgradio džamiju. Pa kada se ona žalila halifi, halifa je tom izaslaniku napisao samo na komad, neki kažu čerpića ili crijepa, na nečem, uglavnom glinom da je bilo, da je prstom napisao elem tere. Jer se radilo o tom njegovom drugu i on je primio islam. Da bi ga ovaj podsjetio, bez da mu obrazlaže, podsjetio šta će ga čekat ako uradi nešto što nije kako treba. Tako da je taj spor riješen. Htio sam da kažem da je Hazreti Omer radijallahu anhu imao, ta iskustva u komunikaciji s ljudima, u pregovorima, u tim obavljanju, uglavnom ovih, ti poslova, uglavnom ovakve vrste. I zato su ga imenovali za tu funkciju i to je obavljao kako treba. Što se tiče njegovog fizičkog lika, nešto da progovorimo o tome. Hazreti Omer radijallahu anhu bio izrazito visokog rasta. Fizičkom konstrukcijom bio je znatno krupniji od svojih savremenika. Neki su ga ovako opisali, kada bi iz daljine posmatrali Omera, ako je u grupi ljudi, bio je možda biti da li trećinom tijela ili možda petinom tijela izrasliji od njih. Tako da bi izgledao kao da on jaše na konju u odnosu na druge. Omer je slovio kao jaka, stabilna i harizmatična ličnost od koga su se mnogi bojali. Kad bi spomenuli njegovo ime, uglavnom mnogi su ustručavali. To je sve iz perioda još džahilijeta prije nego što je u islam ušao. U jednom hadisi šerifu, rekao je poslanik alejhi salatu vesselam za Hazreti Omera radijallahu anhu da se njega bojao i šeitan. Kada bi nekad, kaže, ako bi šeitan iblis išao putem kojim naiđe Omer, onda bi iblis birao drugi put. O tom je rekao poslanik alejhi salatu vesselam, tako mi onoga u čijoj ruci je moj život. Kad god je šeitan potrefio na put na kome si se našao ti, Omere, on je skrenuo drugom stranom, bojao se, znači, susreta. I ovaj podatak koji spominje Sa'd ibn Ebi Veqas, ashab radijallahu anhu, prenosi ovaj jedan podatak koji ukazuje na to kako se ljudi i žene bojali Hazreti Omera. Kaže ovaj ashab, Omer je jedne prilike zatražio dozvolu za ulazak kod poslanika, alejhi selam, a kod njega je bila grupa žena, Kurejši, koje su se bile raspričale i podizale glasove koji je nadvisivao glas Allahovog poslanika. Znači imamo jednu scenu, žene Kurejšike okupile se u grupi da pitaju, razgovaraju sa Muhammedom alejselatu vesselam i spominje se u hadijskim zbirkama, bilo je više takvih situacija gdje su one htjele da pitaju ili za ajete, ili za propise neke, ili za... I znate, mnoga pitanja, jer je najbolje tako izravno, direktno, kada neko ima priliku da pita najodgovornije.
lica, eto je bio taj jedan takav slučaj. I onda se žene opustile, jer je poslanik blag bio, inače poslanik u komunikaciji sa svakim, sallallahu alaihi ve sellem, bio je blag i svi su volili da komuniciraju sa Muhammedom alaihi salatu ve selam u toj izravnoj komunikaciji. Šta se onda desilo? Kada je ušao Omer, te prilike ulazi Hazreti Omer, sve su zašutile, nije se čuo glas niči, nije ništa govorio, samo se pomolio, ušao Hazreti Omer, kad tako i tako, žene uglavnom ušutile. Na to se Allahu poslanik Muhammed alejselatu vesselam nasmijao, na tu pojavu, znači na tu jednu scenu, Allahu poslanik se osmijehnuo, znao o čemu je riječ. Onda je Hazreti Omer upitao ga, Allah učinio povijek osmijeh bio na tvom licu, u Allahu poslaniće, zašto se sad nasmijao, upita ga Hazreti Omer. Onda Resulullah alejselatu vesselam reče, čudim se ovim ženama koje su bile kod mene, kad su čule tvoj glas, odmah su stavile hijab i ušutile. Odmah su, znači, za ono zastarle i uglavnom ušutile su, nisu više riječi progovorile. Omer tada reče, preće im je bilo da pred tobom osjećaju strahopoštovanje, ja Rasule la, nego to kao što osjećaju od mene. Ovaj eto, primjer pokazuje ovo što smo rekli, otprilike kakav je, bez da se nameće, znači sama njegova pojava je zračila tim alametima ili tim znakovima. Kada je bila soba muslimana iz Mekke u Medinu, svi su ashabi vršili sobu kradom. Poznat vam i ovaj primjer, svakako. Njega ste slušali više puta. Međutim, Hazreti Omer, radijallahu anhu, kada je on odlučio da iseli, on je javno učinio hidžru, došao je pored Kabe, klanjao namaz i onda naglas rekao, o Kurejšije, čujte me dobro, ja selim u Medinu, ko mi želi stati na put, čekat ću ga u onoj dolini, tamo kuda je put, kuda se ide prema Medinu. Uzmite ovaj primjer, mada on je vama svakako poznat, poslanik kada je činio hidžru sa Ebu Bekrom, oni su kravadom, tiho, noću se izvukli iz kuće i uglavnom i otišli suprotnom pravcu. A Hazreti Omer nekoliko vremena prije toga, on tako uglavnom javno. Onda je izvadio sablju i rekao, ako neko od vas želi da mu djeca ostanu jetime ili da ga mati oplakuje, neka stane na put Omer ibn Hatabu radijallahu anhu. Svi su osjećali strah od njega i niko nije ni pomislio da izađe da se suprotstavi ili pak da spriječi Omera u njegovoj hidžri. Što se tiče njegovog bračnog života, i to ćemo spomenuti, kao što smo spomenuli o Hazreti Ebu Bekra, Sidiku radijallahu anhu, u džahilijetu, u periodu prije Islama, Omer je bio oženjen ženom koja se zvala Zeyneba bint Maz'un. Ona je bila sestra poznatog ashaba Osmana ibn Maz'una. Ima u Medinskom greblju, u Dženeti Bekije, ima obilježen je kabur Osmana ibn Maz'una. Neki misli da je to kabur Osman ibn Afana, ali pretežno mišljenje da se odnosi na Osman ibn Maz'una, koji je bio poznat i posebno ga cijenio Muhammed alaih salatu osallam. I spominje se da je Muhammed alaih salatu osallam klanjao dženazu. Ona mu je rodila djecu Abdullaha i Abdurrahmana i Hafsu, radijallahu anhum, troje djeci. Pogotovo je poznat Abdullah ibn Omer, je najpoznatiji od generacija sahaba, pošto je kao mladić, kao dječak, kao mladić, stalno je bio u društvu Muhammeda alaih salama i Ebu Bekra i Omera i drugi, i uglavnom u toku je mnogih tih zbivanja i zapamtio je veliki broj hadisa koje je prenio od Allahovog poslanika, veoma izuzetno veliki broj hadisa prenosi Abdullah ibn Omer. Ukupan broj žena s kojima Hazreti Omer bio oženjen, kad se uzme u obzir period prije Islama i u Islamu, jeste 7. Neke su umrle za vrijeme njegovog života, a neke je razveo od sebe. Od spomenutih žena imao je ukupno 13 djece. Inače, toga vremena ljudska zajednica je bila poznata po poligami ili po više ženstvu i uglavnom imali su svi više, eto, uglavnom djece nego što je to uobičajeno danas, kako stoji. Nadam se da ste ovo zapamtili. Normalno, kada je došao Islam, nije mogao da zadrži 7 žena. Hazreti Omer je mogao zadržati maksimalno 4 žene. Hazreti Omer je primio Islam u svojoj 26. godini života.
Što zaključujemo da je relativno mlad primio islam. Opet, kada se uzme u obzir da je relativno mlad bio Hazreti Omer, radijallahu anhu, kada je primio islam, sa 26. I dosta je hizmeta učinio u tom periodu od primanja islama, malte ne sve značajni momenti koji su odigravali. Vidjeli smo kada sam govorio o Hazreti Ebu Bekru Sidiku radijallahu anhu, naveli smo ti momenata, scena uglavnom u najvećem dijelu kada se radilo o svemu tome, uglavnom u svemu tome je bio prisutan i Hazreti Omer. Do tada je Allahov poslanik među svojim sljedbenicima imao 45 muškaraca i 11 žena. On je dakle 46. muškarac po najispravnijem mišljenju, mada neki su navodili mišljenje da je 40. koji je primio islam. Međutim, koliko sam istraživao, da uglavnom ovo mišljenje 46. po redu da je primio islam. Možete zamisliti tu zajednicu, mladu zajednicu muslimana, 45 muškaraca i 11 žena u Meki, a u okruženju, imala je Meka tada više stanovnika, uglavnom ogromna većina su bili mušrici, Arapi, nevjernici, koji nisu prije. To je bilo u mjesecu Zulhidžetu, 6. godine od početka poslanikovog poslanstva. Znači, od kako je Muhammed alejselatu vesselam primio prvu objavu, vahji, prošlo je 6 godina kada je primio islam Hazreti Omer ibn Khattab radijallahu anhu. A naveli smo na primjer, Hazreti Ebu Bekr je odmah primio, među prvima. I jedan od rijetkih koji nije ništa uslovljavao, nego kad mu je rekao Muhammed, ali saopštio mu da je poslanik, da ga Allah Đelešanuhu izabrao, da ga Allah Đelešanuhu izabrao za poslanika, Hazreti Ebu Bekr mu je povjerovao i prihvatio je to. Bez da traži bilo kakav dokaz. A sada ćemo spomenuti, mada znam da vam je ovo poznato, uglavnom što se tiče o primanja islama, Hazreti Omer ibn Hataba radijallahu, kako je njegovo primanje bilo islama. Omer je primio islam u vrijeme kada je muslimanima bila potrebna pomoć i podrška, jer mala ta zajednica. I uglavnom, u tom periodu su bili najveći i najžešći progoni. Nasrtali su Kurejšije, pogotovo oni vođe, nasrtali su na muslimane, vrijeđali su ih. Naveo sam vam primjer kako su izudarali Hazreti Ebu Bekra Sidika radijallahu anhu, krvario na sve strane. Kada su vidjeli da javno klanja ili da govori o islamu. I uglavnom, eto i na njega kada su nasrnili kao tako financijski moćnog, možete zamisliti kako je bio slučaj sa drugima. U to vrijeme se desilo da je jedna grupa slabih muslimana uspjela da se izvuče iz Mekije. Dobili su dozvolu zato od Muhammeda alejselama, jer inače muslimani nisu ništa radili na svoju ruku, uvijek su pitali poslanika alejselata. Oni koji su nisu bili zaštićeni, koji nije imao ko da štiti i da ih brani, njima je preporučeno da isele i dobili su i lokaciju gdje treba da se isele u Abesiniju ili Habeš, tada se zvala država Habeš ili Abesinija današnja, da tamo odseli. E, u to vrijeme Amr ibn As i Abdullah ibn Rabija, dvojica od kurejšijskih predstavnika, išli kod kralja Negusa da posreduju i da vrate te muslimane, a među njima je bilo je poznati kao što je Džafar ibn poslanikov Amidžić, Džafar, i bilo je još tu, bila i poslanikova kćerka, i bilo je još uglavnom tih muslimana koji su iselili, ne bi sad o tome opširnije govorili. Međutim, oni se vratili bez obavljenog posla, nisu uspjeli u tim svojim pregovorima da kod kralja postignu dogovor da vrate te izbjegle muslimane. Jedno, kralj je bio pravedan i želio da im da slobodu, to se spominje kao jedan pozitivan primjer, rekao da će u njegovom kralju, za svako ko poštiva zakone, bez obzira kojoj vjeri pripada, moći da, uglavnom, moći da živi. Tek što sam Rib Nas i Abdullah ibn Rabija vratili Kurejšijama neobavljena posla i darovima koje im je kralj poslao, na islam je prešao Omar ibn Hatab radijallahu anhu, koji je bio izrazito gord i odlučan čovjek. S njim, s Hamzom, sljedbenici Allahovog poslanika alejselam, dobili su jaku potporu, tako da su čak i nadmašili Kurejšije u tome. Abdullah ibn Mas'ud je govorio: nismo mogli ni klanjati kod Kaabe dok na islam nije prešao
Omer ibn Hatab, radijallahu anhu. Kad je on prihvatio islam, suprostio se Kurejšijama i sam je počeo klanjati javno kod Kjabe, a onda smo i mi pomalo s njim tu radili. I onda ovdje sad spomenuću, još imam vremena to da spomenem, na koji način je primio islam Hazreti Omer, radijallahu anhu. To je bilo na sljedeći način. A opet u pozadini toga stoji dova poslanikova, braćo i sestre. Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, je činio dovu Allahu Đelešanuhu, da jednim od jakih ljudi, mislio tu na Ebu Leheba i mislio na Omara, koji su bili u mušrici, nisu bili vjernici, eto ako je hajr, uglavnom da bar neko od njih primi islam, da se ojača malo ta slabašna zajednica. I izgleda da je dova primljena za Omara. Allah Đelešanuhu Omarovo srce uputio islamu. Njegova sestra Fatima bint Hatab i njezin muž Said ibn Zaid su bili već muslimani, ali su to od Omara krili. Jer Omer je na ovaj period 5-6 godina, znači prije islama, bio i poznati po vrijeđanju Muhameda i nije bio zato da se uvodi nova religija, bio je na nova vjera, bio je na stopama svojih pradjedova, svojih očeva, uglavnom u tom džahilijetu. Musliman je također bio i Nuaym ibn Abdullah, pripadnik njegovog plemena, Benu Abdel Kab, ali je i on to tajio u strahu od svoga naroda. Jedan ashab koji je zvao Habab ibn Eret, radijallahu anhu, je često dolazio kod Fatime bint Hatab, njegove sestre i njeznog muža, i učio im Kur'an, poučavao ih Kur'anom. Jer znate, ovaj rani period islama još se sve u tajnosti odvija. Ne smiju baš toliko javno, misija islama tajno se vršila. Jednog dana Hazreti Omer je opasao sablju i zaputio se da traži Allahovog poslanika Muhammed a.s. i grupu njegovih sljedbenika, za koje mu rečeno da su se skupljali u jednoj kući, u kući Erkam ibn Erkama kod Safe. Znate, Safa i Merva u Mekki, gdje je na onu stranu, gdje je Safa ili početak Saja. Grupa se sastojala od 40 muškaraca i žena, a među njima su bili poslanikov amidža Hamza ibn Abdul Mutalib, koji je već prije izvjesnog vremena primio islam. Već je bila posebna radost i posebna blagodat za islam da je Hamza primio islam. Hamza isto bio hrabar i bio jaka ličnost i to je mnogo značilo za muslimane toga doba. I vi znate da je poslanik izuzetno volio Hamzu ibn Abdul Mutaliba, svog amidža. Bili su tada prisutni Ebu Bekra Sidik i Alija ibn Ebi Talib kao muslimani i drugi koji su ostali u Mekku za Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Na putu ga sreo Nuaym ibn Abdullah i upitao ga: dokle ti, Omere? Vidi, Omer ljut, krenuo sa izvučenom sabljom, negdje uglavnom krenuo negdje. Pa on ga pita: gdje ćeš, dokle ti, Omere? Idem, kaže, do Muhameda, tog otpadnika koji je razjedinio Kurejšije, uvrijedio ih, osramotio njihovu vjeru, izvrijeđao im božanstva. Idem ga ubiti, rekao vam. Ovo je doslovan citat baš Omerovog govora. On je pun bijesa, pun mržnje, i on kaže: dosta je više. Sad ćemo to riješiti, nema više. Ha? Otprilike ovako on je to još znao to žešći biti, Omer radijallahu. Ovaj mu reče, kaže: tako mi je Allaha, Omere, nosite strast. Zar misliš, kaže, da će Benu Abdul Menaf, to pleme, pustiti da hodaš zemljom na miru ako ubiješ Muhameda? Najbolje je da se vratiš svojima i da dobro razmisliš i da sve odvažeš još. Na što misliš, kaže Nuaym, upita ga Omer. Pa kaže: misli na tvog zeta i Amidžića, Said ibn Zaida, i tvoju sestru. I oni su uz Muhameda. Ono što bi mi rekli, da riješi prvo smeća ispred svoje kuće, pa onda ide dalje. Aha. Da mu skrene malo pažnju na to. Ide kada vidi šta oni gleda. A Omer nije znao za to. Znači, to su kradom bili primili islam i onda normalno to je djelovanje. I onda svratio se i krenuo u kuću svoje sestri. Kad je došao pred kuću, čuo je nešto što nije prije bio. Nešto se dešava. I on je hlupio na vrata, uglavnom ušao i zatekao tu Habab ibn Eretovog ashaba, i bio je muž sestri mu i njegova sestra,
I on pita, kakvo je ovo mrmljanje koje sam čuo? A oni su učili Kur'an. Oni kao ništa ne isčuo, odgovorili su, krili, bojali se. Je, čuo sam ja kao nešto. A i kaže, rečeno mi je, sad sam obavješten da i vi slijedite Muhammeda. Istog momenta je nasrnio na svoga zeta, udarivši ga šamarom, tako da mu je krv potekla. Njegova sestra je skočila da odvrati od muža, a on je i nju tako snažno udario da joj je krv potekla. Tako su Arapi. Omer. Kad je to uradio, ona i njezin muž su mu rekli, pa dobro, primili smo islam i povjerovali smo u Allaha i njegovog poslanika, pa eto radi sad s nama šta ti je volja. Jesmo, oni jesmo, dosta smo krili, ali sad kažemo muslimani smo. Primili smo islam. I kad je Omer vidio krv svoje sestre i zeta, bilo mu je žao što je to uradio. Jer inače čovjek nekad uradi na brzinu nešto i poslije toga pokaje se. Kaže, što sam požurio. E tako se desilo i sa Hazreti Omerom. Onda je rekao, daj mi kada te strance koje ste čitali malo prije, da ja vidim šta to Muhammed donosi. Omer je znao čitati, jer je bio, rekli smo, ambasador. I zaslanik znao i čitati i pisati. Sestra mu rekla, ne dam, kaže, bojim se za ovu strancu da je neš uništiti. Jer malo prije nju ošamari, veli, da, koliko su poštivali već Kur'an. Ne boj se, rekao on, i zakljuo se svojim božanstvima, da će joj ponovo vratiti, ali hoće da vidi, da pročita. Onda mu sestra reče, Omere, ti si mušrik. Ti si, šta to znači mušrik? Mnogobožac. Čovjek koji obožava lažna božanstva, nisi po našem učenju vjernik. A ovu stranicu smije dotaknuti samo čist čovjek. Neko ko se očisti, ko abdesti, ko se opere. Tako je naše učenje. Pogledajte, odmah od ranog perioda islama. Odnos prema Kur'anu. Omer je tada rekao u redu, očistit ću se. I onda poslužio se, oprao se, šta je pokazali, šta treba. I onda je već bila objavljena sura Taha, koju nema vremena sad da vam je malo protumačim. Ali pogledajte sami malo početni ajte sure Taha. Taha, ma enzelna alejkel Kur'ana li teška, illa tedhkireten limen jahša, tenzilen mimen halekal erda ve semavati l'ula ar-Rahmanu alel arši steva. I dalje još nastavak. Sad možete zamisliti Omer koji je znao šta to znači i čita te odlomke. Kaže Allah, Đelešanu, malo prijevodao ga. Ma enzel, nismo ti objavili Kur'an Muhammede da se patiš. Nego on je opomena. Opomena. Ila ted kiraten ima jahša. Onome ko se boji Boga, stvoritelja. Eladi haleka semavati vel ard, koji je stvorio nebesa i zemlju. Stvoritelj nebesa, pojmovi koji su doveli Hazreti Omara na razmišljanje. I dok je pročitao te ajte koji stade ovljani, on je rekao, ja lijepi i plemenitih riječi. Onda je Habab pojavio se, sakrio ovaj Habab ibn Eret, bio se sakrio negdje u mutvak ili negdje za nekog zastora. Kaže, Allaha mi Omere, da samo znaš kako bih volio da Allah hoće tebe odabrati u dovi njegova poslanika. Baš sam ga, kaže, jučer čuo kako kaže, Bože ojača Islam Ebul Hakemom ili Ebu Džehlom ibn Hišamom ili Omerom ibn Hatabom. Allaha mi Omere, Allaha mi Omere, on govori kao muslim, volio bi da budeš to ti taj. I onda on reče, Hababe, reci mi, gdje, reče Omer, gdje je, kaže sad Muhammed a.s. idem da primim islam. On mu reče, kaj nalazi se, kaže, u kući to i to. Na Safi. I Omer je dalje svoju sablju spremio i krenuo tamo. E sad, šta se dešava, ovo ćemo ovako reći sad sa par rečenica, šta se dešava tamo, već su informisani muslimani, tamo su na okupi Muhammed a.s. među njima i Hamza je tu.
I došla je vijest kada je dolazi Omer sa sabljom. Šta ćemo? Poslanik kaže, ali salatu vaselam, pustite ga, otvorite mu. Ustao je Hamza i kaže, ako je došao s dobrom, daćemo mu dobro. Ako je došao sa zlim ćemo mu izvratiti. I dolazi Hazreti Omer i tu uglavnom ulazi među njih i govori, ešhedu en la ilaha illallah, wa ešhedu enne Muhammeden abduhu wa rasulu. I svi su muslimani rekli, Allahu ekber, to su popratili tekbirima. Mi ćemo, inša Allah, biznillah i ta'ala, nastaviti dalje naša kazivanja o Hazreti Omeru u našim sljedećim susretima. Wa sallallahu ala sidna nabina Muhammed. يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك.